Dobar dan svim gledaocima kanala Sport uživo. Danas se javljamo iz Čonoplje, gde ćemo prisustvovati odigravanju 23. kola Vojvođanske fudbalske lige Grupa Sever između domaće Sloge i gostujuće mladosti iz Bačkog Petrovca. Gosti nastupaju u sledećem sastavu. Broj 12 Vučić Milovan, broj 2 Člep Martin, broj 3 i Kraše Borislav, broj 4 Šproh Vladislav, broj 5 Brajković Aleksandar, broj 6 Vladislav Petar, broj 7 Požarev Filip, broj 8 Šišljagić Stefan, broj 9 Grković Aleksandar, broj 14 Fabrije Vladimir, broj 16 Beronja Marko. Na klupi sa brojem 1 Lenja Igor, sa brojem 10 Bojić Branislav i sa brojem 11 Šepa Nikola. Trener na klupi gostujuće ekipe je Sovilj Svetozar. Domaći nastupaju u sledećem sastavu. Na golu broj 1 Đokić Dimitrije, broj 2 Čipčić Petar, broj 4 Kemenj Atila, broj 5 Knežević Goran, broj 6 Stevanović Stefan, broj 7 Rebić Marko, broj 8 Rajčanjer Richard, broj 9 Vukas Milovan, broj 11 Petrović Novica, broj 15 Lilić Boris i broj 20 Ninković Vuk. Na klupi za rezerve Zorić Predrag, Delija Dragan, Lobenštajn Antun, Matić Ognjen, Fuštar Strahinja, Krmar Nebojša i Olujić Stefan. Šef stručnost štaba domaćih je Hernaus Albert. Gosti nam, glavni sudija nam dolazi iz Bečeja, Bečanović Dalibor, prvi pomoćnik Kovač Izabela iz Kanjiže i drugi pomoćni Maravić Marko iz Crvenke. Delegat je Đuran Jovan. Čekamo igrače da skinu svoje dresove za zagrevanja, da dođu do sudija. Sudije su upravo i pozvale igrače i da izađu na teren. Generalni sponsor prenosa je fotocentar iz Sombora, Parijska ulica 4 u dvorištu, Moja malenkost ili Sport kanal Uživo i Aljoša kao oficijalni fotograf današnjeg meča. Što bih se sada sravio i da mi prstom pokažu ljubav je slepa, znaš li to? Po običaju navijači nam dolaze ono pred sam početak utakmice, tako da nećemo sad govoriti o broju. Još jedno ću promeniti sastav. Gosti: broj 12 Vučić, broj 2 Čijep, broj 3 Ikrašev, broj 4 Šiproh, broj 5 Brajković, broj 6 Vladislav, broj 7 Požarev, broj 8 Šišljagić, broj 9 Grković, broj 14 Fabri, broj 16 Beronja. Na klupi Lenja, Bojić, Šepa. Domaći: Đokić, Čivčić, Kemenj, Knežević, Stevanović, Rebić, Rajčanji, Vukas, Petrović, Lilić, Ninković. Glavni sudija na dolazi iz Bečeja, Bečanović Dalibor, prvi pomoćnik Kovač Izabela iz Kanjiže i drugi pomoćnik Maravić Marko iz Crvenke. Sponzor prenosa fotocentar iz Sombora, fotografska radnja Parijska 4 u dvorištu. Dugogodišnji prijatelji sela Čonoplje. Oni stariji ili ovi koji su sada mladi, ali bila su deca, sećaju se nekadašnjih turnira ovde u sportskom centru Čonoplja, gde je jako davno
to je već sad ima 18-19 godina i fotocentar imala svoju ekipu. Bilo je predivno druženje. Morate se, imate razumevanja u prenosu ove utakmice, ako bude malo seckala slika. Ovdje imamo jako, jako loš prijem signala bilo koje mobilne telefonije, a od toga isključivo zavisimo. Na samom kanalu i na ovom streamu imate jednu anketu koju možete popuniti, ste zavisi čiste navijač, da li navijate za domaću slogu ili goste iz Bačkog Petrovca. Slobodno glasajte. Za sad je izjednačeno. Delegat utakmice zajedno sa glavnim sudcem proverava sastav ekipa. Vi mogu biti sa strane, ajde. Izgleda i mene, ali... Ovo je go, ovaj mali prvi, ono se postao pravo. Oni što zove, onaj njihove mladi, i ne zna. Prije za ovu, kada se zbavi sveći sami. Dobro. Na stadionu je neki 40-ak gledalaca. Glavni sudija upoznava igrače s pravilima igre i krećemo. Organizovano je i fotografisanje ekipa, jedne i druge. Za uspomenu i za Facebook stranicu domaće ekipe, a naravno imat ćemo i za goste njihovu fotografiju. Taman dok pomoćnici pregledaju mreže i golove. Nije još, evo, za 10 sekundi.
Ćao malo. Ajde, vesti, jedan barem. Bar da objesti, ja. Dobro mi je Minka. Vesti, jedan da objesti, ti ne trebaš da. Ajde, gaz! Godina kad je sve napravio u Safaru prelomio keviju. O, čujem neke glase, to moj cilj. To taj tako je spodno. Da? Da. Daj zdravo se ovo. Pa je ta igra ga provodi. Petrović je poslao. Lopta dolaze do Kneževića. Ninković. Na kratko Rajčanji, Vukas, brzo izvedeno, ali sačekat će se, malo je povreda Beronje, usporila ovaj brzi napad domaćih. Sedam treninga te nema. Dobro, out za gost. Na kratko Petrović, Petrović. Do Rebića na kratko, Ninković, ponovo Petrović, Ninković, ubačaj. Lopta je kod gostiju. Čivčić. Sviranje prekršaj, ovaj guranje bilo s leđa. Vukas je imao ovu loptu na nozi. Požarev na kratko. Lopta kod Rebića. Out za goste, kaže glavni sudija. To je Lave Zgurane. Bački Petro. Možete igla spati. Priča glavi, e! Zgurane! Gađi, gađi! Lopta na do Kemenje na kratko. Rajčanji. Petrović. Petrović lopta ka Rebiću. Rebić. Vukas. Lej proboj Vukasa. Jao, Rebiću. Lupa mu je lopta bežala ispred noge. A ne mogu vidiš, ne vidim odavde. Ako imam pregled. Petrović. Ninković.
Kombinacija s Petrovićem. Čivčić, Knežević. Lopta do Petrovića. Ninković. Ponovo Knežević. Petrović. Pokriveni su igrači u napadu. Evo ga, Petrović. Knežević gleda kome da doda loptu. Duboka do Rajčanija. Rajčanji ka Rebiću. Da će lopte doći do Rebića. Nažalost. Nezgodan udarac. Ne jak, ali boli. Prošlo je 5 minuta igre. Sloga ima više od igre. Centar šut. Lopta na kod Vladislava. Knežević. Ninković. Vuka straže od Vuka loptu. Dobija na kratko dupli pas. Brajković. Požarev. Ne mogu gosti u maksimalno dva pasa odigraju i već izgube loptu. Rebić se vratio na svoju polovinu. Knežević, Petrović, Ninković, vrlo sporo. Loptu je tražio sa desne strane Čivčić. Rebić, Vukas. Na kratko Lilić, koji je ovog puta u prvom sastavu. Ninković. Lopta kod Čivčića. Stiže Čivčić. Teo je izvući barem korner. Ne uspeva. Ninković. Predaj! Kratka lopta bila prema Rebiću. Imaju blagu kontru 4-4, ali ofsajd. Pomoćni sudija Kovač, Izabela. Ona se nalazi sa druge strane, tamo pored autokrinije gde su i klupe sa izmenama. A na našoj strani je Maravić Marko. Čivčić. Lepa lopta je prema Vukasu. Međutim, obrambeni igrač Beronja to lepo seče. Grkovic pušta loptu Vladislavu. Vladila sad gura na desnu stranu. Lopta opet ka Grkoviću. Vladislav. Treba iscenirati Vladislav Petar. Prekraše tamo na ivici 16 metara. Jesi, aj daj go, nemoj tamo kiti. Jebao te kiti. Jebao te kiti. Za loptom Stevanović. Čivčić, Stevanović. Knežević. Knežević igra zadnjeg. Lilić. Petrović. Knežević. Rebić. Sri Lilić. Arsen Delić. Petrović, Rebić, Petrović prebacuje na drugu stranu. Knežević u sredinu ka Ninkoviću. Ninković. Zadržava se dugo lopta kod Ninkovića. Svaki put Vukas. Vukas je imao, sorry, Rajčan je imao je Vukasa. Dobro je!
lopte kod belih. Sloga ima više od igre. Da li će to iskoristiti, poentirati, to ćemo vidjeti. Lopta kod Kemenja. Lilić, Kemenj. Čivčić. Rajčani. Na kratko. Čivčić. Čivčić. Petrović. Ninković. Kapiten domaćih. Do Rajčanje. Rajčanje teo da upusli Vukasa. To nije Rajčanje. Ja sam se pomešao igrače. To je bio Stevanović, izvinite. Knežević. Rajčanje sada. Ninković. Traži loptu. Čivčić. Svi nekako kao da nisu jeli danas. Rajčanji. Opet slab pas prema Vukasu, u stvari lepa reakcija gostiju. Ninković pušta u aut, Čivče će izneti. Čivčić, Rajčanji, Petrović, Vukas. Lopta ka, jaka je ovo lopta bila prema Ninkoviću. Ajde, Delija! Knežević. Ješto dobra. Na moment Kemenj. Potom Petrović. Stevanović. Rebić. Renković. Daleko ka Rajčanju. Rajčanju 16. Dobra, bila je napucana. Sve u redu. Daj vaš! Var mi pokazao penal. Kontra gostiju. Vrlo je vam lako ovo. Odbrana golmana Đokića na visini zadatka. Kontra domaćih. Fair play vraćanje lopte, kao što je Sloga izbacila u pola kontri zbog povređenog igrača gostiju. Lepo, Rebić, zamalo. Korak jedan ispred njega. Golman gostiju Vučić. Petrović prema Rebiću. Rebić ne prima loptu kako treba. Dobar!
Znači, beležimo 100% šansu, evo, i ofsajda sada. Ali opet odbrana Đokić. Ali beležimo u 11. minuti 100% šansu gostiju iz Baškog Petrovca. Sami su krivi što nisu dali gol. Knežević, Čivčić, Petrović, Rebiću, preskočit će ga, neće. Pa nema, kome će dati jedini? Ponovno ofsajd. Radi sudija po pravilu igre, sve dok ne dođe lopta do igrača, ne diže se zastavica. Stevanović, Knežević, Čivčić. Petrović, lepo zamisao da je da Rajčanji, Rajčanji svakako dolazi do lopte. Čivčić, Petrović, vidi Čivčića. Ovo je lepa akcija odigrana. Lopta je od Rajčanjija, Petrović, Ninković, svi igrači. Mladosti su bili njih 9. 10 je bio tu kod sredine, bili su na 22 metra od gola. Ovog puta nema ofsajda. Lopta je kod Vladislava. Čeka svoje saigrače. Kojima je problem baš da... Ipak je ofsajd. Jesi! Hoću go! Lopta je kod Vukasa. Lilić. Kemenj. Knežević. Knežević do Stevanovića. Knežević do Boko ka Rebiću. Slabašan je on u duel igri. Baš imamo dva korpulentna igrača iz mladosti koji ga startuje, bukvalno se odbio od njih. Lepa lopta. Knežević do Stevanovića, Petrović. Ponovo Stevanović. Ninković daleko ka Vukasu. Start Fabrijana Vukasu. Uzima loptu. Požarev. Ajde! Evo, jako dobra šansa. Ninković prema Vukasu. Vukas. Ja ne znam kako je ovo uspeo. Rajčan je da ne ubaci ugo, ja ne znam. Ovo će biti... Petrović. Brzo do Ninkovića sam, 16 metara. Možda je bolje da je udarao. Bolje da je udarao odmah nadol. Po prijemu lopte. Grković na kratko. Brajković. Kako je to mogao? Pomaže, pomaže. Dobro, dobro.
Gubi Vukas loptu, nije stao na nju. Bila ovo izgledna prilika. Rajčan je bio u 100%-noj prilici. Bukvalno na metar od gola. Još se on jede i nervira, što je sasvim normalno. Igra se 20. minut prvog poluvremena. Treneru! Dalje im lekcije kakve. Prekršaj nad Atilom Kemin. Sportski pozdrav. Lilić je bio malo zaspao kod prijema ove lopte i faulira bez veze. Evo, truba radi Mikulić. Hoće da iznenadi. Kaže, nikad drugo ne kaže, kad će mu jednostavno, a iz njega ne sidi. Ovo je nezgodno bilo, mogla je lopta doći skroz ovde na levu stranu, gde je sam bio igrač mladosti. Je li ima ovo na krvi, stara, je li ima krvi ovdje? Čišljagić. Igra, jebem ti krva u mladu neću. Jebem, kruti jebem. Je li igraš ili ne igraš? Šta se bletiš svuda, šetaš? Igra, jebem ti krut. Igraj, samo igraj. A evo te bleti suda po terenu. Igraj! Iako dobiješ mater, igraj! Pazi! Čivčić, Knežević. Rajčan je bio tražio loptu. Petrović, Lilić, Ninković. Čivčić. Igraj! Rajčanji. Jedan ti adrenalin! Rajčan je ka Stevanoviću. Stevanović da doda Vukasu, međutim lopta se odbija od ravninu i prelazimo preko noge. Ode Knežević. Daje loptu golmanu. Čivčić. Petrović. Vukas je tražio loptu. Lopta je dobra, duboka. Međutim, igraj te jedan u mater, igraj! Šta je? Čuti, igraj! Dobro, drago da si jedan jedan. Čuti, tebe nista pita. Ja sam gledao. Kako u kadru? Sam pički mater, ja sam u zadu. A vidim šetaju kod babe neke. Bravo. Morao sam i ovoga 12. igrača domaćih. Ne, dao Bog da imamo onu kanđiju kao u cirkusu, onu dugačku. Ja mislim da bi kanđio sve ove plavce. Ali kaže, on je samo navijač. I gledalac. Svratim na utakmicu, Ninković, dvojica su povređena. Jedan od njih je i Stevanović. Dobio blagi udarac u leđa. Onda mi nećemo se ni vratiti. Upravo smo na polovini prvog poluvremena. Rezultat je 0-0. Lopte do Čivčića. Napravio je bukvalno još jedan korak gde bi sačekao svoje saigrače, svega je dvojica bilo 16 i dolaze do blokade odbranjenog igrača gostiju Člepa.
To jest čijep, izvinite. Daj krvi! Daj krvi! A daj li mora dat bo? Lep nabačaj i lepa intervencija Vučića. Čekaju ovu situaciju gosti, naprave kontru. Lopta je bila ka Šišljagiću. Seče loptu. Kemenj na sredini. Kao što ćeš da te zapadne. Slučajno da nema. Ajde! O, Rajčan je lep pas, lep, ali je dugačak pas bio. I suđen je ovaj prekršaj ovde još na sredini, kad je bio odgurnut. Dobro za sad suđenje glavnog sudcu Bečanova iz Dalibora, iz Bečija. Lopta kod Lilića, Lilić nije dobro prihvatio loptu, vraća se nazad, ipak daje loptu Rebiću. Pokušava odigrati dupli pas, ne uspeva. Da ponovim, sponsor prenosa je fotocentar iz Sombora, Pariska 4 u dvorištu. Foliran Lilić. Vinković, dupla sa Rajčanjem. Rajčan ide, pokušava da nađe prostora za nabačaj, dodaje Petroviću, ovaj Stevanoviću, Stevanović do Rebića, Rebić do Vukasa, Vukas daleko, izvinite, Rajčani daleko ka Vukasu, traži se nova lopta. Evo, sunce lepo, vreme, kod vas. Kako je ovo sudija dobro ići? Kako je vreme, ka Bagre? Ne boli. Ajde. Dobro. Knežević. Knežević je sam. Jak je u duel igri, međutim beži mu. Ipak je Beronja jači. Dobro istrče ovih 100 metara. Vremešnji, ali ne tako loš Knežević. Stub odbrane domaćih. Goman Vučić namješta loptu svom se igraču Šprohu. Šproh do centra. Lopta na kratko kod Lilića. Potem Kemenj. Pa Knežević, Knežević, Rebić. Ispred Rebića lepa reakcija Fabrija. Minković. Lep ubačaj za Rajčanija. I izlazi ponovo napolje. Minković ka Vukasu. Vukas gubi. Evo kontre domaći. Ovo je gostiju. Brzi Šišljagić se ubacuje, ali dobra reakcija Kneževića. Kombinuje u 16 metara
i izbacuje loptu u korner. Od dobre reakcije i presecanja kontre do loše reakcije i izbacivanja lopte iz svojih 16 metara. 30. minut prvog poluvremena se igra. Na trećini smo utakmice. Rezultat i dalje 0-0. U lep nabačaj. Golman Đokatić iznad Kneževića. Obojca su išli na ovu loptu. Ne popuštajući ni jedan drugome. Ninković. Ninković ka Rebiću. Dobra lopta. Rebić malo loš prijem. Ako tu da, znači će on te treba da je to, kroz prostor, a ne tamo. Daj mi više to dvojice, daj mi to dvojice, već koji su totalni. Rajčanji. Stevanović, Knežević. Prebacuje se težište na drugu stranu, Lilić. Lepa kontra, ali opsajd. Đokić nije imao kome, moraju na sredinu da izbaci loptu. Petrović. Domaći su stali, gosti su osetili to. Kemenj. Petrović. Stevanović. Čivčić. Čeka se uvek. Stevanović. Rajčanji. Kaninkoviću i bez duplog pasa. Gosti idu u napad preko Brajkovića. Brajković. Brajković ulazi u 16. Udarac i blokada Kneževića. Šišljagić i lopta je u gol aut. Jedni i drugi su imali 100% prilike. Domaći su imali veliku priliku u akciji gde je učestvao i Rajčanji, koji je promašio s neposredne blizine. Vukas. Fair play. Domaći izbacili su loptu. Dobio je, iskreno dobio udarac, ne tako strašan, ali to je sve u žaru borbe. Da se stvarno fair play utakmica. Gosti vraćaju loptu. Nema reakcije domaće publike nikakvim aplauzom. Joj, kako bi ja sledeći start uletio da ne bi oba dva kolja da vidio. Samo da bi je dao. Ja sad već ima nekih, možda 50-ak, 60 gledalaca. Na stadionu Čonoplji. Ninković. Rebić. Rebić ka Vukasu, netačno. Dobro je! Vučić.
Dobro. Lilić s leve strane ka Ninkoviću. Ninković gubi na momenat loptu, pokušaju da ispravi to Stevanović i Petrović pravi prekršaj. Ruši Brajković, Brajković iznosi brzo loptu. Ja nemam pojma, ste vi da došli da... Nepravno izveden. Nije da je nepravno izveden, nego Rebić se žali na ovaj povredu i sudac je rekao samo malo da se sačeka. Igra se, izašao je 35. minut prvog poluvremena. Rebić traži pomoć fizioterapeuta. Izašao je van terena. Pa šta? Sredo Petrka. Opet sudac nije dao signal za početak, tek sada. Opet lepa akcija. Knežević je tu na mestu. Rajčanji. Ninković. Pravi fint petom ka Petroviću, Petrović mu uopšte nije bio blizu. A Rajčan je već toliko puta istrčao i čekao tu taj dupli pas od Vuka, nijenu nije dobio. Stevanović je malo bio zaspo. Prekrša Ninkovića. Puno prekida. Beronja netačno, ne zna se kome. Čivčić. Kažem, prvo se puno sad seče utakmica. 37. minuta. Vukas na pamet. Petrović, Ninković prema Vukasu, pročitana akcija od strane Beronje. Ninković, Petrović, Rajčanji, Petrović, mislim da bi pre ušli tako u 16 metara, a ovo je prekršaj bio. I ovo je šansa za udarac nogom. A ko ima 3 skila, on igra najbolje od svih. Ovo je šabarabane, ovo je nema pojma. A daj uzmi i osjeć kopač mi baš. Šabarabane! Trajeru, ko? Idemo! U Zograd. Ja te matko i cestam. Kako te vozali šabarabane. Da ti ne uđeš, a? Evo ko ona, Vuk! Ljudi, da govorimo se, ajmo. Ovo, Vuk, tuč! Šabarabare! Predivno! Jebem je majko, jebem kuma! Nema gola! Predivan udarac, prečka! I lepa je parada i Vučića. Bez gola. Ovo je bila stvarno prilika. Beležimo priliku u 38. minutu slobodnog udarca. Ninković boji se za svoje noge, pa je blago startovano u loptu i prilikom pada je dodirnuo loptu rukom. Ja čak mislim da je to bio prvi udarac snagu domać. Kaže, makša, kad im podmude, da ne jebim se žerbe, da ga bi jebio ja. To je napani ga! Beronja. Duboka lopta u centar. Pročito je Knežević stvarno stup odbrane. Danas predivno igra, jedan od boljih igrača domaćih. Da ne kažem najboljih.
Za razliku od utakmice u Subotici, gde je briljirao, recimo u Vukas, i sa golovim asistencijama, danas neprepoznatljiv. Vukas Ninković. Ninković ka Rajčinju. Dobra lopta, predivan ubačaj. Međutim, iza. I odbrana Vučića. Kakav je Vučić? Vučića ovdje nema. Odbran Vučić, Milovan. Lepa parada. I to parada na... Na betonu od zemlje utabane. Priđi, priđi! Čivčić. Petrović. Nije trenirao dve nedlje, evo, nije nigra. A ti znaš što nije trenirao? Ti znaš, ti navijaš za Krajčevo cijeli život. Ti znaš što nije trenirao, jesi ti trenirao? Ko se? Ti ne treniraš ko se tamo dođe i... Da li će ovo biti ponovno udarac na gol? I u kradu. Traži i Rajčan i loptu, i tu je i Petrović kaj lopte. Da li će biti kombinacija, pa ubačaj. Pošto u 16 metara imamo Stevanovića, Vukasa i omalog Rebića. Fali nam jedan visoki igrač tu u napadu. Čivčić je tu sa desne strane. Ipak će Rajčan je direktno u nago. Lopta za domaće. Rezultat je dalje 0-0. 42. minut. Ninković. Ninković. Dobro je to bilo. Dobro je to bilo. Ali Milovan Vučić na mestu. Jedan od bolje pojedinaca. Gostiju. Realan rezultat je 1-1 prema prikazanoj igri. Petrović gubi loptu. 5 na 3. Lepa lopta u centar, ali ofsajd. Ako imamo Soko Okolovo, to je Kovač Izabela sa preke strane. Čivčić. Stevanović. Stevanović borbi sa Brajkovićem. Petrović duboko ka Vukasu, ne stiže lopta. Beronja duboka lopta ka Grkoviću. Grković sam obilazi golmana i promašuje go. Gosti po šansama su imali više od igre. Dve stopostotne šanse. Iz igre Sloga imala jednu šansu sa Rajčinjem i ovde iz slobodnog udarca, to ne računam iz igre, to je iz prekida. Stevanović, Čivčić, slaban, fizički najspremniji u ekipi domaći je Rajčanje, ubedljivo. Znači, kao da je sad ušao da igra takvom brzinom i korakom. Lopta lepa prema Rebiću, Rebić pošljava kroz trojicu prema Vukasu. Možda je bolje da je udario na gol. Ninković lepo kroz dvojicu. Ninković kombinuje, kod ovo hoće tu da se napravi prekršaj nad njim. Petrović. Vukas na pamet opet. Rajčan je opet greška moja. Hvala. E, Vukas. Vukas se namješta na udarac. Pa ka Petroviću. Dolazi Rajčan i promašaj. Beležimo 44. minut, jedna lepa akcija domaćih. Stvarno iz dobar start nad
i Kraše Borislavu. Vreme, sudio! 45. minut se igra. Gosti čekaju taj zvižduk, pauzu. Kraj prvog poluvremena. Rezultat 0-0. Bravo, Marko, bravo. Velika šansa, 64. minut. Rezultat 0-0. Nadamo se da ćemo prisustvovati boljoj igri u drugom poluvremenu, bar rezultatski povoljniju za Čonoplju. 2-0. Javljamo se malo kasnije.
treso. Zvezda pobedi, ja dobijem stvar. Kaže važno. I sad ovaj Zvezda pobedi u kutak i njega nema. I dolaze njegovi drugari. Gdje vam je čuta? Kaže, ne, zbog neka da neću da dođe. Pa reći, neću te mu izvozi s tobom. Dobiješ čokoladu. A ovo ima reći. U toku je poluvreme na utakmici u Čonoplji. Rezultat je trenutno... U toku je poluvreme na utakmici u Čonoplji. Rezultat je 0-0. Sponzor današnjeg prenosa je Fotocentar iz Sombora, fotografska radnja. Za video amaterske i profesionalne fotografije, takođe vrše uslugu fotografisanja i snimanja svatova, rođendana, krštenja, svih mogućih dešavanja. Hvala im na tome. Trudimo se da dođemo i u niže lige i u okolna sela da prenosimo kad možemo. Ovo je bila situacija ovog vanrednog kola koja se igra sredom, gde dođemo ovde u Čonoplju i da prenosimo utakmicu. U subotu, odmah da najavim, bit će košarkaška utakmica u hali Mostonga između domaće ekipe iz Sombora, košarkaškog kluba Džokera i košarkaškog kluba Vojvodina iz Novog Sada. Igra se finale Kupa Vojvodine. Pa pozivam ovog puta i Somborce i ljubitelje sporta iz Čonoplje i svih okolnih sela da dođe podrže klub Sombora da osvoji kup. Što bi bio i najveći uspeh, među najvećim uspesima ovog kluba, a ujedno su se i plasirali u drugu ligu Srbije, što je do sad najveći uspeh košarkaške ekipe iz Sombora. Mi ćemo propratiti takođe sa direktnim prenosom iz hale, ali izvolite dođite u halu, a iz toplog doma nek gledaju utakmicu svi ljudi koji su u rasijanju i koji žele da pogledaju nešto, neka dešavanja iz svog grada. Ujedno najavljujem i utakmicu u maju mesecu, gde ćemo prenositi i dobili smo ekskluzivno pravo da prenosimo sve utakmice iz Telečke, njihovog fudbalskog kluba, u dogovoru sa domaćinima i sa sponzorima iz tako divnog sela kao što je Telečka, iz Beton lige, međuopštinske lige, drugi razred, tako da ćemo propratiti sve utakmice na domaćem terenu do kraja prvenstva. Trenutno su prvi, ostvarili su vrednu pobedu u nedelju protiv ekipe iz Sombora, protiv ekipe Pika. Njima se takođe zahvaljujem što su nam omogućili prenos utakmice u nedelju. Iako smo imali malo tehničkih problema, došlo je do naglog prekida struje, ali srećom vratilo se, pa je prenos bio do kraja organizovan i realizovan. Današnji fotograf na današnjoj utakmici je Aljoša Živanović, oficijalni fotograf današnje utakmice, koji će načiniti lepe fotografije. Dotične fotografije ćete moći vidjeti i na njegovom Instagram nalogu Sporta Uživo i na Facebook stranici fudbalskog kluba Čonoplje. Takođe pozivamo i goste da nam se jave s nekom porukicom da dobiju fotografije i njihovih igrača. Oh.
Da li će biti neki promjena u domaćoj ekipi, da li ima trener nešto da doda. Vidjeli smo da su gosti opasni iz kontre. Srećom, dobrom reakcijom odbrambenih igrača, naročito Knežević Gorana i golmana Đokić Dimitrija, domaći nisu dobili gol. Domaća ekipa se polako vraća na teren. Da pročitam je sastav ekipa. Za domaću slogu u prvom poluvremenu prvih 11 su bili broj 1 Đokić, broj 2 Čivčić, broj 4 Kemenj, broj 5 Knežević, broj 6 Stevanović, broj 7 Rebić, broj 8 Rajčanji, broj 9 Vukas, njih dvojicu sa non-stop meša u prenosu, 11 Petrović, broj 15 Lilić i broj 20 Ninković. A na klupi za rezerve imamo sledeći igrače, broj 12 Zorić, rezervni golman, broj 10 Delija, broj 13 Laubenštajn, broj 14 Matić, broj 16 Fuštar, broj 17 Krmar i broj 18 Olujić. Gosti su nastupili u sledećem sastavu u prvom poluvremenu, vidjet ćemo da će biti izmena. Ne očekujem kod njih velike izmene. Na golu Vučić Milovan, jedan od zapaženijih igrača, golman gostiju. Broj 2 Člep, broj 3 Ikraše, broj 4 Šproh, broj 5 Brajković, broj 6 Vladisav, broj 7 Požarev, broj 8 Šišljagić, broj 9 Grković, broj 14 Fabri i broj 16 Beronja. Sponzor prenosa je fotografska radnja iz Sombora, fotocentar Pariska 4 u dvorištu. Takođe i moja malenkost i Aljoša Živanović kao fotograf, sportski fotograf u ovom slučaju. Ja dolazim na sudije, ekipe su tu, pa ćemo očekivati u svakom momentu da počne ekipe. Vjerojatno će pomoćne sudije još da pregledaju vjerojatno i golove ponovo. Neka me iznesu, ne znam ja adresu, vozi bilo gde. Da se mi zagrnimo, sunca više nema ovde kod nas. Počelo je drugo poluvreme. Ninković zaustavljen. I Krašev ovde na desnoj strani traži loptu. I uleće, dobija je, Rebić klizeći predivno uzima loptu. Dodaje Liliću, Lilić duboku ka Ninkoviću. Pusti ga napred, to je prekar, majku joj.
prekršaj Požareva. Gledaš utakmicu, evo. 3:0 dokazano. Gledaš ja i ovo. Petrović na kratko, Stevanović, Petrović, Ninković, Ninković preko noge do zapaženog Beronje. Lep napad. Fabrija. Fabri duboka lopta i ofsajd. Stoje malo življe. Knežević, Lilić, Petrović, Lilić, Rebić. Fabri. I Krašev. Lepa akcija, dolazi lopte do Požareva. Požarev duboku, opet ofsajd. Za sad odbrambena linija, Knežević, Čivčić i Kemenj uspostavili tu liniju koja lepo funkcioniše i za sad hvataju goste u ofsajdu. Petrović, Stevanović na kratko, Vukas, Čivčić na kratko, Rajčenji, Petrović, Rajčenji na levu stranu ka Rebiću, Kića prelazi čuvara, Faber. Pada Požarev, koji je loptu opet čeka i Krašev. Ninković ne da jednostavno izvođenje lopte. Pa nevoj. Dobije žuti karton Ninković za ovaj potez. Možda nepotrebno. Fabri. Hajde napad. Šproh daleko. Ne uspeva Vladislav da dođe. Bolje reći, Stevanović mu uzima loptu. I Lilić Boris prolazi Kraševa. Međutim, evo Fabri. Seče Lilić, Ninković. Ninković. Lepa lopta ka Rebiću. Rebić ulazi. Vukas. Dok se oni nameste, pola ekipe Mladosti se vratilo. Knežević tražio loptu, međutim, dobro je, nije presečena od strane Grkovića. Lopta je za Slogu. Vukas ka Rajčanju, Račenji. Izašao je Vučić kao da je osetio da Rajčanje neće prihvatiti loptu kako treba i bukvalno je samo uz rukama. Lepa lopta, Knežević. Nije uspeo da je smiri. Evo akcija. Gostiju, odbrana
dve odbrane Đokić Dimitrija. Jedan od najboljih pojedinaca u ekipi Sloge. Priprema se izmena. Sad ne znam da li će biti izmene ili neće biti izmene, neće. Ide se na završetak ove akcije, gostiju. Ipak je izašao Ninković. A ušao je umjesto njega igrač sa brojem 18 Olujić. Upravo kraj lopte. Daje loptu Petroviću. Petrović kraj Rajčanju. Rajčanju brzo kraj Rebriću. Olujić. Olujić prvi dodir sa loptom. Rebić. Rebić nije ni krenuo na tu loptu. Teške su noge kod igrača Sloge. To se osjetili kod Ninkovića koji nije mogao puno sa loptom. Lilić. Stevanović. Stevanović. Početan pas prema Rebiću. Međutim, opet stiže do Petrovića. Petrović ka Vukasu. Vukas ka Rebiću. Rebić, offside. Lopta za goste. Evo, možete pogledati liniju sudinice sa druge strane kako prati zadnju liniju gostiju. Olujić. Lopta ka Stevanoviću. Stevanović ka Liliću. Lilić. Ne sme Rebić. Rebić je bio na moment u offside-u. Lilić. Lilić lep nabačaj. Međutim, jak. Da li će Olujić stići po tu loptu? Dobro je. Potrudili su se. Eno Čipčić je na half liniji. Kemenj. Knežević traži loptu. Knežević. Čivčić. Knežević. Lopta za domaće. Vukas na kratko. Stevanović ponovo ka Vukasu. Ali ne tačan. Nije tačan ovaj... Pas i Kraša, Beronja, bravo Liliću, reakcija Čivčića, međutim su sve odbijene lopte, evo Stevanović lepo reaguje, opet lopta nikako da dođe, uvijek je kod Kraševa. Izmena kod domaćih i kod gostiju.
Sad ćemo vidjeti koje će izmene biti. Izlazi Lilić. I u kondiciji Lilić i sam je rekao da ne može više. Znači, ovo izdržao je 55 minuta. Inače, on bio do sada zamenan i bio prva postava. I izlazi Stevanović. Umesto njih dvojice ušao je sa brojem 10 Delija i sa brojem 14 Matić. Matić je prvi dodir s loptom. Prešla je lopta gol liniju, tako, out liniju. Tako da je lopta za ove goste. Broj 14 Fabri. Sad ne znam ko je izašao. Sad ćemo vidjeti. Krković na kratko. Vladislav i Krašev. I Krašev, lopta za goste. Ušao je broj 11 Šepa. A sad ćemo vidjeti koji je izašao iz ekipe gostiju. Lukas. Rebić trči na stranu. Rebić upredi na lopte, samo u momentu je bio zastao da vidi da će Lukas da ga vidi, to je taj jedan korak. Korner za domaće. Šepa, samo ne znam koga je zamenio. Možda baš Požareva. Ne, Požareva u igri. Lepa lopta! Lepa lopte signaliziraju domaći igrači da je dalje bila ruka ili šta. Čivčić. Knežević. Na moment do... Kemenja. Knežević. Golmanu. I to nikako. Sve na stranu, ili ima, nije bilo slobodnog igrača da doda. Delija na moment, lopta za goste. Knežević ka Kemenju, Kemenj ka golmanu, golman nema drugoga kome da doda, dodaje Delije na moment, Knežević. Matić na levoj strani sam traži loptu, treba bi da se možda ubacuje u centar, tu je odigrana peta. Stiže do Olujića, Olujić pušta i Matić. Matić je trebao stati i sa leve strane mu se ubacivao Delija. Ne. Matić je bio sa leve strane, ali Delija je mogao da ga upusti. Delija je šutirao veoma loše, a Matić mu je bio sa leve strane slobodan. Prekršaj Kneževića. Tempo igre je stao u odnosu na prvo poluvreme. Bojim se da će gosti imati jednu šansu, a ovog puta da će ta šansa biti realizovana. Intervencija Kemenja, samo na kratko. Udarac! I kakva odbrana Đokića! Najbolji pojedinac Đokić. Evo, dobra reakcija Đokića. Tri ili četiri 100% prilike gostio je sprečio da budu golovi. Opet reakcija. Međutim, kratko. Znači, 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 znači.
Vukas gleda non stop nazad, mjesto da se okrenio kad napred. Lopta je ka Matiću, Olujić. Matić. Da li su domaći već pre utakmice zabeležili tri poena sigurne za ove utakmice kad su tako ležarno ušli, ne znam. Evo ga, ovo ja ne znam. Novi korner za domaće. Rajčanić će gledati da izvede ovaj korner. Mi ćemo se usrediti ovde na 16. Loš centar šut. Rajčanić je mnogo bolje sada, međutim direktno u Milovana Vučića. Knežević ka Kemenju. Rebić nazad, imao je sa leve strane Petrovića ili Matića. Evo Petrović sada. Možda će Petrović sam završiti, ne. Prednost je puštena Delija. Rebić. Ka Matiću, Matić. Jako loše. Jako loš centar šut. Kao odbrambeni igrač. Mladost je odigrao. Delija, dugačka lopta ka Vukas. Rajčanji, 1-0. Rajčanji, 1-0 za Slogu. Rajčanje će dobiti žuti karton zbog skidanja dresa. Mora neko uzeti odgovornost na sebe. A i ovo do sad najlošija odbrana gostiju. Znači, beležimo 63. minut drugog utakmice. 1-0 za domaće. Nije sve gotovo. Dobra reakcija Kemenja. Lopta kod Brajkovića. Evo kreću gosti. Više ne moraju čuvati svoj gol. Olujić. Ovde imamo Kemenja koji se žali na povredu. Ne znam da li je Grč. Ne. Kada dobio udarac, ja to nisam video. Petrović. Ovo je lopta bila za Matića koji je tražio loptu, ali nije krenuo. Lopta je bila do Grkovića. Olujić u pasu sa Vukasom. Olujić je dobro doneo svežinu ulaskom. U svakom slučaju.
Matić trome noge ima. Takođe i Delija nema tu eksplozivnost, ali Olujić je donao svežinu kad je zamenio Ninkovića. Kondicija je problem jednih i drugih. Lopta ka Matiću. Stiže do nje. Rebić čeka dupli pas sa njim. Rebić se vraća. Uspeo je pretribla dvojicu i izboriti korner. Da li će se naći jedan igrač koji će uspeti da dobaci do centra 16-terca? Igra sa 67. minut. Ja ne znam kako on nije gol bio. Mogao se Kemenju upisati u... igrače koji su postigli gol na ovoj utakmici, jedan od odbrambenih igrača Sloge. Kemenj malo pre na onom golu, Kemenj u odbrani na svoje polovini. Pritisli su igrači Sloge, tu čekaju odmah na njihovoj polovini, na polovini Mladosti. Ta lopta nekako prolazi, lepa lopta Grkovića, ali ovaj sviran je ofsajd. Ajde! Lopta ka Vukasu. Vukas, Delija čeka, Vukas prolazi. Međutim, korner. Evo, nove šanse. Opet kažem, ako uspemo ubaciti do 16 metara, svi su kao da nisu ni doručkovali ni ručali. Valjda će biti neki oštar centar šut. Malo pre imao šansu Kemenj. Ponovo je odlazi u 16 metara na drugu stativu. Sad se prebacuje na prvu. Evo ga, Kemenj bio opet upored lopte. Vučić u rukama drži loptu, izbacuje do i Kraševa. Lopta je već na centru. Krašev ponovo sa desne strane. Ovog puta nema ofsajda. Ubacuje. Ova je dobro ubačena, međutim Đokić je na mestu. Dobro ubačena i oštra lopta, samo nije dobro propratio igrač Mladosti Šišljagić. Petrović. Petrović direktno noge i Kraševu. Matić. Matić predivno prema Rebiću. Da li Rebić ima? Ima! Jo, po ovoj trebao klizeći duđe. Lepa lopta. Kemenj je tu. Krežević takođe na ovome Vladislavu. Alo bre, majmune, šta ćeš me? Šta se ti buniš, kolju, jel? Šta je bre, majmune, šta je? Ti ćeš da odjebem ti mamu ustajati, jebem. Ne znaš gde si došao, pičku, jel? Kemenj? Lepa kombinacija. Lopta je bila prema Olujiću. I Krašev. Duboko lopta na go. Da tebe da iznenadi. Požare Filip.
našeg golmana, međutim Đokić Dimitri je jedan od najboljih pojedinaca u ekipi Sloge. Zajedno sa Kneževićem u odbrani, takođe i Čivčić i Kemen su dobro držali odbranu. Olujić, lepa lopta, ali jaka, jaka. Znači, bez gledanja, na pamet. Linija, linija. Knežević, Knežević okrenut i pravi prekršaj sleđa. Neće biti žuti. Ne može sudac da izvuče karton, a izgleda neće ni izvući ga. Zvratio ga nazad. Prošlo vreme, 3 sekunde je. Nije mogu izvući, a tebi da žuti. Matić ka Olujiću, Olujić je probao ka Rajčanju. Čivčić, Đokić. Đokić je danas položio ispit. Kemenj ka Kneževiću. Sad ne mogu se setiti da li Knežević dobio žuti karton u prvom poluvremenu, pa se možda zato predomislio sudija. Ne mogu se sad setiti. Ovo je predivna, ali prešla je lopta Rajčanjio preko kopačke i nije uspeo uposliti Vukasa kako je hteo i to njegova ljutnja, što je jako lepo da se vidi da ima života u tim igračima. Treći minut prolazi, 1-0 za domaće. Duboka lopta kod Rebića je. Lelo, Rebić skače, Olujić marši. Vukas ništa bolje. Matić. Matić. Sad na kraju lopta golmanu. I to nezgodna lopta. Još će... Delija. Kemenj. Delija. Lopta ka Matiću. Predivno Matić ka Rebiću. Da li će se smiriti ta lopta? Oće? Ne. Kiće je malo razvoj. Evo ga, odskliznuo se, pala je Rosavić. Nisu uzeli kopačke za kišu. I Krašev. Lepa reakcija Delije. Krašev pokazuje jedno fair play igranje. Pozdravio se lepo sa Delijom. Sportsmen. Fabri. Će vratiti loptu u igru. Fabri je kapiten gostujuće ekipe. Šišljagić. Berunja zapažen u prvom poluvremenu. Sada zove komšija Denis, kaže, on ima formu, ne znam šta je, kaže, diže temperaturu, pa mora diže temperaturu.
Lopta za gost. Onda probu. Dobacivanje obrambenih igrača. Delija. Petrović. Petrović na Matića. Došao je loptu prvo. Matić ka Rebiću. Rebić se danas baš naigrao. Dvojica na njega. Lopta za goste. Knežević. I dalje Knežević. Knežević ide u 16. Nabačaj u sredinu. Vukas. Rebić. Dobro je, udario je. To je falilo i u prvom i drugom poluvremenu udarci na go. Kemen, Delija. Seče Šepa. Nikola koji je ušao u drugom poluvremenu. Delija ka Matiću. Loptu seče. Kapiten domaćih. Ovo je gostiju. Lopta je kod Đokića. Ja mislim da sad svi čekaju kraj utakmice, iako ima još dobrih 10-11 minuta. Rebić. Ide i Vukas Rebić tu. Lepa lopta ka Vukasu, međutim, šprah. Šproh je bio ka lopti. Matić nema. Kore tamo nema nikoga jer je da baci. Matić prema Petroviću. Petrović ka Olujiću. Olujić iz okreta. Dobro, udarac nago. Lepo. Lepo. Sad na
Fabri. Šepa. Fabri. Šepa. Fabri. Petrović. Dugačka. Olujiću. Olujić. Samo taj dođer više, mogu te dati, mora, znaš kao? Jedno te dođu taj, to tvoje zamanjivanje, odmah taj. Rebić kod Matiću, Matić. Oko, brže, oko, brže. Evo ga, može, Atila, može, ajde. Kemenka Kneževiću. Čivčić. Dupla sa... To je bilo sa Rajčanjem. Lopta je kod Požareva. Požarev kroz sredinu. Olujić lepo to sprečava. Lopta kod Delije. Delija ka Čivčiću. Čivčić Rajčanji. Rajčanji video Olujića. Da je evo ga Petrovića sam. Šepa, Petrović. Lep start. Fabri. Ne znam li. Milovan Vučić sigurno. Ispucavanje. Prekrša Kneževića. Kako je to faul, man? Alo! Šepa Nikola koji je ušao kod gostiju, non stop traži loptu, nikako da dobije, sad već, a bukvalno je bio sam na desnoj strani. Lopta je otišla daleko van terena. Sreće ima to momak. A nije daleko, tu je. Već je vraćena. Lopta za goste. Još 7 minuta. Petrović je povredio. Sada mislim da je on se baš povredio. Mišić. Ništa bez flaše vode. Ovi gube sad ja dadam. Smeješ sad, a? Prošlo sve, a? Ej, daj ti sad jedan gol da i mi prošlimo ovdje. Da li će Petrović moći nastaviti? Najvjerovatnije da neće. Možda bi trebala izmena brza. 6 minuta. Do kraja vraća se lopta gostima koji su izbacili loptu. Lepa lopta ka Šepu. Gde si, doktore? Ua, doktore! Ipak je nastavio Petrović. Prebacio se na drugu stranu i Krašev. Ovo je radi u mirnoj.
Ti police, police, može. Izlazi Čivčić. Ne, izlaze Vukas i Rebić. Ušao je sa brojem 17 Krmar. I sa brojem 16 Fuštar. Fuštar. Dobra. Ne slušam. Delija prožrtvovano. I ovo je povlačenje sa leđa za dres. Što odgovara domaćima, jer opet će dobiti svojih nekih 20-30 sekundi. Do kraja nepuna 4 minuta. Ovaj ko će skočiti je. I stiče 87. minut. Vraćena lopta ka Matiću, Matić direktor, ali direktno i u golmana. Ne znam da li je Delija, nije ništa. Delija se zaleteo pa se zakačio za Milovana Vučića, koji dobija i prekrše. Slobodan udarac za goste. Ulazimo u poslednje 2,5 minuta igre. Olujić. Olujić sam okreće. Iskombinovao se. Mogao je odigrati dupu sa Delijom. Fuštar je tu, Matić. Kemen lepo tu prihvata igrača Vladislava na svoja pleća. Ne damo da odreaguje, lepo da primi loptu. Delija ka Čivčiću. Čivčić ka Rajčanju, ali je slaba lopta. Brajković. Kemi. Matić. Matić malo povukao nazad. Kako je Fuštar ušao. Fuštar. Fuštar ko Matića. Kemenj, Knežević ka Krmaru, koji ušao sa klupe malo pre. Knežević, Delija, čekaju, gosti više čekaju grešku domaćih nego što napadaju i pokušavaju da preseku loptu. Matić. Olujić. Olujić ka Deliji. Olujić na desnu stranu ka Čivčiću. Lepa lopta. Olujić, da li će moći da udari? Ne. Udarac iz daljine. Iz daljine Krmara. Išla je u okvir gola. Međutim, to je bilo iz daljine, pa je Vučić Milovan lepo to prihvatio. Ušli smo u zadnji minut. Tačno da 90 minuta sudac svira kraj utakmice. Pobeda Sloge, nova 3 boda za opstanak. Upisano na konto fudbalskog kluba iz Čonoplje. Sreća da je lopta ušla. Zahvaljujem se svima.
Lajkujte video, a ja bih voleo, ko nije uradio, na dugme prati i subscribe. Nama znači puno za razvoj ovog kanala. I da možemo još ovako da dođemo nenajavljeno nekome u goste i da vršimo snimanje utakmice, to je prenos. Hvala još jedan puta što ste bili kraj malih ekrana, tableta, mobilnih telefona i otpratili svoje ljubimce. Nova tri boda, čestitam ekipi Sloge. Za razliku od prošli put kad smo bili ovde prenosili, kad su igrali sa Lovčencom, to je s Njegošom iz Lovčenca, mnogo bolja igra. Našto je pojedinaca Petrovića, zadnja linija dobra, a da ne kažem za mlađanog Đokića koji je odigrao.